U crkvi se na preobraženje u znak zahvalnosti Bogu na plodovima koje daje zemlja osvećuje grožđe i deli narodu, a u krajevima gde nema grožđa, drugo voće. Praznik preobraženje gospodnje posvećen je trenutku kada se, kako kaže hrišćansko predanje, Hristos na gori Tavor pred apostolima preobrazio i zasijao kao sunčeva svetlost. Tada se Hristu i apostolima javio Mojsije i Ilija, koji su govorili sa gospodom o njegovoj smrti u Jerusalimu, piše u verskim knjigama. Na današnji praznik, prema narodnom predanju, zorom počinju da se preobražavaju i gora i voda, najavljujući skori pohod jeseni. Ranije je svuda bilo uobičajeno da se grožđe prvi put okuša na preobraženje. Prema rasprostranjenom verovanju, na preobraženje ne valja preko dana spavati, jer ko tog dana odspava, preobrazit će se, pa će cele godine biti dremljiv. Nije dobro da neko tog dana plače, niti valja da ljudi ceo dan u kafani provedu, da im ne pređu naviku i ne postanu zgubidani i raspikuće. U Srbiji je 30 hramova posvećeno preobraženju, a u mnogim mestima grme vašari na taj zavetni dan.